Poštovani gledalci, pratite Infoblog televizije Istok. Na samom početku izdvajamo najvažnije događaje. Na predlog štaba za vanredne situacije u Negotinu je ukinuta vanredna situacija. Na prvoj ovogodišnjoj sednici Skupštine opštine Žagubica usvojen je između ostalog i prvi rebalans opštinskog budžeta. U čitalištu Zaječarske biblioteke povodom Dana žena organizovan je zanimljiv program. U istočnoj Srbiji u subotu nakon vedrog i svežeg jutra u dolinama i kotlinama sa maglom, tokom dana sunčano, temperatura 15 stepeni. Na predlog štaba za vanredne situacije za teritoriju opštine Negotin, Vladimir Veličković, predsednik opštine Negotin, na četvrtoj vanrednoj sednici štaba doneo je odluku o ukidanju vanredne situacije na teritoriji opštine Negotin, koja je uvedena 2. marta. Štab za vanredne situacije opštine Negotin, zaključak kojim je predložio predsedniku opštine da donese odluku o ukidanju vanredne situacije na teritoriji opštine, doneo je na osnovu predloga stručnog operativnog tima i nakon sagledavanja i analize trenutnog stanja na teritoriji opštine Negotin. Na predlog stručno-operativnog tima usvojen je i zaključak da se nastavi sa angažovanjem mehanizacije i radova na čišćenju snega i snežnih nanosa u brdsko-planinskom delu opštine, odnosno tamo gde postoji potreba do normalizacije stanja, kao i da se nastavi sa redovnim aktivnostima po planu o zimskom održavanju na teritoriji opštine Negotin. Na ovoj sednici štaba za vanredne situacije donet je i zaključak o formiranju 7-članog stručno-operativnog tima za zaštitu i spasavanje od poplava podzemnih voda i klizišta sa zadatkom da prati stanje nivoa na vodotokovima na teritoriji opštine Negotin, sarađuje i koordinira sa nadležnima u javnom vodoprivrednom preduzeću Srbija vode u cilju preduzimanja preventivnih i operativnih mera zaštite i spasavanja od poplava i da prati stanje na klizištima i kod pojava podzemnih voda. Posle otapanja snega, vodotokovi u Kladovskom kraju ne beleže ozbiljan poraz vodostaja, ali se situacija redovno prati na terenu. Predstavnici Saveta mesnih zajednica, inače i poverenici civilne zaštite, dobili su nalog da 2 puta dnevno obilaze slivove reke i potoke. Đerdapsko jezero spremno je za prihvat vode iz gornjeg toka Dunava. Trenutno do 6 hidroagregata svake sekunde stiže oko 6200 kubika vode, a to je dovoljno za dnevnu proizvodnju od 18 miliona kilovat časova električne energije. Na prvoj ovogodišnjoj sednici Skupštine opštine Žagubica usvojen je prvi rebalans budžeta za ovu godinu, kao i odluka o maksimalnom broju zaposlenih u lokalnoj samoupravi. Sve odluke, njih 27, odbornici su usvojili jednoglasno. Dana 8. marta održana je prva sednica Skupštine opštine Žagubica u 2018. godini. Usvojene tačke dnevnog reda obrazložila je Olivera Pauljeskić, predsednik Skupštine opštine Žagubica, koja je zahvalila odbornicima na aktivnom učešću. Takođe je istakla da je najbitnija usvojena odluka rebalans budžeta za 2018. godinu. Jeste karakteristično da smo ovaj rebalans radili na samom početku godine, ali međutim iz fonda rezervi, odnosno iz budžetskih rezervi, posle usvajanja budžeta za 2018. godinu, mi smo od Republike 26. decembra dobili 45 miliona i od tih 45 miliona 22 miliona je preneto u 2018. godinu i zato smo i radili ovaj rebalans, tako da sada imamo 507 miliona u rashodnoj i 467 miliona u prihodnoj strani. Opet mogu da se pohvalim da smo imali jako konstruktivan rad na današnjoj sednici i da su nam sve odluke donešene jednoglasno. Bitne tačke dnevnog reda bile su odluka o izmeni i dopuni odluke o budžetu opštine Žagubica, zatim odluka o javnom zaduženju, odluka o utvrđivanju minimalne naknade za tekuće investiciono održavanje zgrade i naknada zgrada prinudnog upravnika u stambenim i stambeno-poslovnim zgradama, odluka o opštim pravilima kućnog reda u stambenim i stambeno-poslovnim zgradama na teritoriji opštine, onda odluka o pokretanju postupka utvrđivanja javnog interesa, predlog odluke o vršenju eksterne revizije završnog računa, odluka o komunalnim
osnovnim delatnostima i odluku o maksimalnom broju zaposlenih na određeno vreme u sistemu lokalne samouprave opštine Žagubica. Takođe smo imali usvojene izveštaje o radu i usvojene predloge godišnjih planova za kulturno-prosvetni centar, štab za vanredne situacije, zatim zavičajni muzej, turističku organizaciju, opštinsku upravu, opštinsko veće i centar za socijalni rad opštine Petrovac na Mlavi i Žagubica. I ono što je takođe značajno za današnju sednicu, dali smo saglasnost na predlog godišnjeg programa zaštite uređenja i korišćenja poljoprivrednog zemljišta na teritoriji opštine Žagubica za 2018. godinu. Upravo smo od Ministarstva za poljoprivredu pred sam početak i dobili saglasnost. Sednici Skupštine opštine Žagubica 16. po redu prisustvovalo je 24 od 33 odbornika, a dnevni red sadržao je 27 tačaka. Na sva odbornička pitanja odgovorio je Safet Pavlović, predsjednik opštine Žagubica. Slažem se da malo imamo problem sa fabrikom peleta i kod mene dolaze građani, da ne kažem svakodnevno, ali bar mesečno, i to i jeste problem, ali ona druga strana, to nije u domenima lokalne samouprave da mi to odlučujemo o eventualnom premeštaju ili o eventualnom zatvaranju tog pogona. Sve naše inspekcijske službe, a i republičke, su obaveštene o tom problemu. Što se tiče preselenja, sada preduzeća Strabah na drugoj lokaciji, već dugi niz godina unazad je problem na onoj prethodnoj lokaciji bilo sa, opet nažalost, sa građanima koji tamo žive, tako da se usput našla lokacija komunalnog preduzeća. Slažem se i da postoji možda neka buka, u toku smo sa rešavanjem sa Strabahom da se sa strane koja je prema naselju tamo postave one odbrane, nešto slično ko što se postavlja na autoputevima. Videli ste verovatno sve i mislim da će koliko toliko to umanjiti. Ono najbezbolnije pitanje jeste asfaltiranje. Po meni najbezbolnije. Znate svi da mi imamo odluku gde se skupi novac, 50% finansira lokalna samouprava, a i to ide u prioritetu odmah. A tamo gde nema novca, mi normalno svi donosimo odluke da se to redovno u svim naseljima, normalno koliko imamo sredstva u budžetu, da se odrade i ulice o našem trošku. Voćne kulture se trenutno nalaze u fazi prinudnog mirovanja. Vegetacija zavisi od vremenskih uslova, pa se može konstatovati da su prethodne padavine dobrodošle zasadima voća, pogotovo ako se uzme u obzir da je 2017. bila sušna, a i temperature u januaru bile su dosta iznad proseka za to doba godine. Niske temperature koje su bile karakteristične za prethodni period i količina snega koja je pala na zasade voća ne mogu da ostave posljedice. S obzirom da je bilo u januaru veoma toplo za taj period godine, ali da je bila sušna godina za nama, sneg je za voćne kulture došao u pravi čas. Voće se trenutno nalazi u periodu ekološkog, to jest prinudnog mirovanja. Znači, vegetacija direktno zavisi od vremenskih uslova. Bili smo svjedoci da je u januaru bio jako topli period, i bila je realna opasnost da ako se takvi vremenski uslovi nastave u februaru, da dođe do prenovljene kretanje vegetacije. Naročito se to odnosi na voćne vrste sa nestabilnim mirovanjem, kao što je breskva, kao što je kajsija, i da dođe do izmrzavanja. Pogotovo što je prošla godina bila sušna, tako da letorasti su dobro sazreli u zasadima. Vegetacija će verovatno biti pomerena bar za nedelju do 10 dana, sve zavisi od druge polovine marta, kakve će biti vremenski uslovi. Ovo proleće, odnosno zima, je zima sa dosta velikom količinom padavina, tako da zemlja je već puna, tako da pitanje koliko može da znači njive prime novih padavina.
Voćari kažu da poljoprivrednici koji nisu završili rezidbu u narednom periodu treba da uđu u zasade, prekretanje vegetacije, isti posao obave po potpunom otapanju snega, a sa primjenom azotnih đubriva treba pričekati do druge polovine marta. Početak nove školske 2018-2019. godine biće u znaku jedinstvenog sistema e-dnevnika u svih 1800 osnovnih i srednjih škola u Srbiji. Program po kome će raditi svi prosvetni radnici podržalo je i Ministarstvo prosvete. E-dnevnik je zvaničan projekat Ministarstva prosvete koji će zameniti klasičan plavi dnevnik, odnosno papirnu verziju vođenja školske dokumentacije svakog razrednog starešine i nastavnika, od unosa ocene, izostanaka, evidentiranja poseta roditelja, upisa časova, kao i praćenja učenika ili pedagošku svesku. Nastavnici neće imati uvid u ocene svojih kolega, što predstavlja veliku novinu u samom ocenjivanju. Pristup će e-dnevniku, sem nastavnika, psihologa, pedagoga i direktora, pod posebnim lozinkama imati i roditelji i učenici. Ekipe Zaječarske tehničke škole za Lego, koja je osvojila treće mesto na državnom takmičenju u programiranju robota, priprema se za regionalno takmičenje koje će biti održano u subotu 10. marta u Sloveniji. Ekipu čini 6 učenika tehničke škole koji će braniti boje grada na Timoku i pokušati da i na ovom takmičenju dođu do najboljih rezultata. Inače, osim Zaječarske grupe za Lego, Srbiju će predstavljati i ekipe Poliboti iz Beograda. 8. mart bio je povod da se maštovite zaječarke u čitalištu biblioteke druže uz jedan od najpopularnijih napitaka sveta, kafu, ispijajući kafu i pričajući o njoj, a u isto vreme da razmene iskustvo o svojim umetničkim delima i rukotvorinama, koje će do ponedeljka biti izložene u ovoj ustanovi. Ideja je inače bila da se dan posvećen damama obeleži i na drugačiji način, a ujedno i oplemeni prostor gradske biblioteke. Kafa kao važan dodatak mnogim kulturama širom sveta ima izuzetnu važnost i kod naroda Balkana. Poziv na druženje ima neraskidivu vezu sa pozivom na kafu i vekovima sastavlja komšije, prijatelje, rođake, prepričavajući događaje svoje okoline, smišljajući nove legende, ali i rukotvorine, što je bio slučaj sa darovitim zaječarkama koje su se povodom 8. marta družile ispijajući ovaj čudesan napitak i pričajući o njemu. Ranije smo snižavali cenu upisa, imali neke akcije drugog tipa, a sad smo se dogovorili da napravimo jedno druženje uz napitak koji mi pijemo svakog dana, da pre svega ispričamo jednu priču, onako interesantnu i zanimljivu, s nekim stvarima koje, verujem, mnogi od nas ne znaju, meni su bar bile nepoznate do sad, i da posle toga zajedno pijemo kafu i ćaskamo, da to bude jedno ovako opušteno druženje. Jedna novina da bude u druženju u smislu opuštenog, da to ne bude nešto formalno, da sad su uvek bile, ne znam, neke književne večeri, tribine, predavanja ili, kažem, neka učlanjenja, neke akcije tog tipa, a sad je Suza došla na ideju, pa smo joj mi onako zdušno pomogle da napravimo jednu domaću atmosferu, da imamo osjećaj da smo negde možda kod kući, jer ovo jeste naša kuća, i da ćaskamo i opustimo se uz kafu. Kafa je druga na svetu najvrednija roba kojom se trguje. Naučnici su otkrili da je kafa najefikasnija kad se pije između 9.30 i 11.30. Utvrđeno je da ispijanje kafe, sa kojim ipak treba biti umeren, poboljšava protok krvi u organizmu. Legenda kaže da su etiopski pastiri prvi uvideli efekat kofeina kad su primetili da su njihove koze previše živahne i plešu nakon što su jele bobice kafe. A u drevnoj arapskoj kulturi postoje samo jedan legalan način da se žena razvede ako je muž nije snabdevao sa dovoljno kafe. Kafa i ispijanje ovog napitka imaju vrlo zanimljivu istoriju. Kafiju čast ustanovljen je i međunarodni praznik ovog napitka. U svakom slučaju, ona je jedan od najpopularnijih napitaka na svetu i zbog toga je neki od nas redovno piju, jer im ujedno i pomaže da prebrode prebukirano vreme današnjice. Portal Zaječar, generalni uvoznik i distributer kotlova Defro, najveći proizvođač kotlova u Poljskoj, kao jedan od najvećih i najsavremenijih proizvođača kotlova u Evropi. Pod stalnom je kontrolom Nemačke institucije za nadzor proizvodnje i izvoz iz zemalja Evropske unije. Na srpskom tržištu nastupa sa najnovijim automatskim kotlovima za centralno grejanje. Kotlovi Defro, Duo, Uni i Sigma Uni namenjeni su za automatsko loženje, ugljem prečnika do 25 mm, peletom, košticama ili ofsom.
Ručno loženje i automatska kontrola sagorevanja kod ovih kotlova je za ugalj veći od 25 mm i drvo. Defro HG kotlovi namijenjeni su za suvo drvo koje sagorevaju procesom piroliza. Defro kotlovi imaju visok stepen iskorišćenja i zadovoljavaju najstrože ekološke norme. Opremljeni su kontrolnom tablom najnovije generacije sa procesorskom kontrolom sagorevanja i rada celog sistema grejanja. Lako se čiste i održavaju. Uz ugradnju dopunskih modula moguća je kontrola kotla sa udaljenog mesta putem mobilnog telefona ili interneta. Generalni uvoznik i distributer kotlova Defro, portal DO Zaječar, 019 42 42 45. I na samom kraju ove informativne emisije, pa reči o vremenu. Na zapadu Evrope u subotu će biti oblačno sa kišom u oblasti Atlantika i na Pirinejskom poluostrvu sa pljuskovima i grmljavinom. Sneg se očekuje u Rusiji. U ostalim predelima će biti uglavnom suvo i sunčano. Najhladnije će biti na istoku Evrope sa temperaturom oko minus 5, najtoplije na Balkanskom poluostrvu sa dnevnim maksimumom do 20 stepeni. Na Balkanskom poluostrvu prvog dana vikenda, nakon hladnog i maglovitog jutra, tokom dana pretežno sunčano i relativno toplo, ponegde povremeno uz oblačnost. Najviša temperatura od 8 na severozapadu do 20 stepeni u centralnim i južnim predelima. U Srbiji 10. marta nakon vedrog i svežeg jutra u dolinama i kotlinama i sa maglom tokom dana sunčano i relativno toplo za ovo doba godine, povremeno uz oblačnost. Duvaće slab do umeren južni i jugozapadni veter. Minimalna temperatura od 1 do 7, najviša dnevno od 15 do 20 stepeni. U istočnom delu Srbije u subotu prepodne sunčano, popodne pretežno sunčano. Duvaće slab veter. Minimalna temperatura 1, najviša dnevna 15 stepeni. Naredni dan promenljivo, ali i toplo vreme. Toliko u ovom infobloku. Hvala na pažnji, budite i dalje uz nas.